Gornje Milanovačko komunalno preduzeće nedavno je postavilo novu asfaltnu podlogu na oko kilometar pristupnog puta ka sanitarnoj deponiji. Za ove radove preduzeće i opština Gornji Milanovac su opredelili 7 miliona dinara. Ove godine uz učešće opštine od 2,5 miliona i 4,5 miliona od komunalnog preduzeća izgradili smo kilometar asfaltnog puta debljine 10 cm, prolaze teški kamioni, to nam je bilo jako potrebno, jer kamioni idu prepuni, čuvamo gume, čuvamo delove i sad mnogo brže funkcionišu. Komunalno preduzeće je raspisalo javnu nabavku za prvi deo sanacije sanitarne deponije koja je zahvaljujući donaciji Kraljevine Norveške izgrađena 2005. godine. U izgradnju same deponije nabavku kompaktora, 7000 kanti za smeće i nekoliko stotina kontejnera, 6 kamiona smećara i edukaciju stanovništva, Norvežani su uložili 2 miliona 360 hiljada evra. S obzirom da se vek deponije bliži kraju, Institut Kirilo Savić uradio projekat sanacije koji predviđa proširenje tela deponije i obezbeđenje kapaciteta za naredni 20 godina. Da bi se završila celokupna faza, treća faza deponije, potrebno je oko 62 miliona. Znači, u ovoj fazi će 20 miliona, 41,5 milion ćemo raspisati zajedno u saradnji sa opštinama, to su preuzeli ljudi iz opštine, da učestvujemo u pristupnim fondovima gde je bilo moguće da dobijemo za sanaciju, jer i Evropa i svi ulazu u zaštitu životne sredine. Zahvaljujući radovima koji će početi odmah nakon završetka postupka javne nabavke, vek deponije biće produžen za narednih 4 do 5 godina.